Na današnjoj sjednici nije usvojena, nažalost, ni jedna odluka. Gospodin Komšić kao inicijator ove sjednice je predložio tri podtačke, odnosno tri zaključka. Jedan se zaključak tiče angažmana oružanih snaga Bosne i Hercegovine, predsjedništvo oko toga u zaštiti granice Bosne i Hercegovine od ilegalnih migracija. Predsjedništvo Bosne i Hercegovine nije imalo konsenzus. Gospodin Komšić i ja smo glasali za takvu odluku. Gospodin Dodik nije glasao, nema konsenzusa, a oružane snage Bosne i Hercegovine se angažiraju prema zakonu o odbrani jedino konsenzusom. Drugi zaključak koji je također predložen od strane inicijatora, a to je vanredna sjednica Vijeća ministara sa prijedlogom sveobuhvatnih mjera koje se tiču migrantske krize, je također nije usvojena. Gospodin Komšić je to podržao, podržao sam i ja, gospodin Dodik to nije podržao. I bio je još jedan zaključak vezan za međunarodni sporazum sa Evropskom agencijom za graničnu i obalnu stražu sa Frontexom. Gospodin Komšić i ja smo to podržali, gospodin Dodik to nije podržao. Kada je u pitanju ovaj zaključak vezan za vanrednu sjednicu Vijeća ministara i ovaj sporazum sa Frontexom, procedura u predsjedništvu je takva da će to biti ponovo na narednoj sjednici predsjedništva Bosne i Hercegovine i ukoliko ne bude konsenzusa, onda se poseže ukoliko ko želi za ovaj entitetskim vitalnim interesom. Takve su procedure u predsjedništvu Bosne i Hercegovine. Gospodin Dodik je predložio jedan zaključak kojim je traženo da se od nadležnih entitetskih struktura i državne granične policije koordiniraju aktivnosti u zaštiti granice Bosne i Hercegovine. Gospodin Komšić i Dodik su to podržali. Ja sam imao rezervu spram toga zbog određenih formulacija i nadam se da ćemo do iduće sjednice, kad su formulacije i redosled u pitanju, naći neko zajedničko rješenje. Ja želim da vas obavijestim da su moji stavovi kada je u pitanju migrantska kriza sljedeći. Prvo, dakle, Bosna i Hercegovina mora putem nadležnih institucija, dakle prije svega državnih agencija, da zaštiti svoju granicu od ilegalnih ulazaka migranata. Drugo, teret migrantske krize u Bosni i Hercegovini se mora rasporediti na cijelu Bosnu i Hercegovinu. Nije u redu da teret migrantske krize podnose dva ili tri kantona u federaciji sa posebnim naglaskom na Unsko-sanski kanton. Teret migrantske krize treba da podnese cijela Bosna i Hercegovina. Ja sam danas predlagao zaključak da se donese takva odluka da se migranti koji su u Bosni i Hercegovini rasporede po cijeloj Bosni i Hercegovini i da na taj način se lakše podnese teret migrantske krize. Gospodin Dodik je rekao da je protiv takvog zaključka. Treće, prema migrantima se moramo odnositi humano. Četvrto, migranti u Bosni i Hercegovini moraju poštovati zakone Bosne i Hercegovine.